Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu ili prvo februarsko izdanje. Prošao je januar, mnogo i tačnije mogu reći veliki broj potvrđenih slučajeva obolevanja na koronavirus, nekako smo mislili da je onaj četvrti talas bio najdramatičniji kada je epidemija koronavirusa u pitanju, međutim brojke koje dobijamo iz zavoda su prilično zabrinjavajuće. 31. januara u COVID ambulanti obavljen je najveći broj pregleda u jednom danu od početka epidemije koja, eto, polako, možemo reći, izlazi iz te druge godine, traje pune dve godine, sada će biti u martu. Obavljeno je 527 pregleda, veliki broj novopotvrđenih na dnevnom nivou, tako je i u Srbiji. Čućete više podataka o epidemiji koronavirusa, pričamo i o epidemiji afričke kuge svinja. Osim pandemije COVID-a, u okrugu više od godinu, duže od godinu dana traje epidemija afričke kuge. Prema posljednjim podacima ima novih zaraženih područja, selo Orilja i selo Bazovik. Više podataka naravno tokom hronike. A današnji dan također veoma značajan za našu zemlju. Počela izgradnja gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske, odnosno magistralnog gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Početku radova na domak Dimitrovgrada prisustovalo je državno rukovodstvo Srbije, predstavnici Ministarstva energetike Republike Bugarske, delegacije Evropske unije. Vidjet ćete izveštaj sa ovog događaja. To nije sve, pričamo i o kulturi, pričamo i o sportu, pričamo i o izdavaštvu. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Počela izgradnja gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske. Orlje i Bazovik, područje zaražena afričkom kugom svinja. U toku izrada dokumentacije za drugu fazu rekonstrukcije opšte bolnice. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra grije. Strava izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Da, počela je izgradnja gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske, odnosno magistralnog gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Početku radova na domak Dimitrovgrada danas je prisustvovalo državno rukovodstvo Srbije, predsjednica vlade Ana Brnebić, tu su bili i predstavnici delegacije Evropske unije, predstavnici nadležnih ministarstava Republike Bugarske. Da pogledamo izveštaj i čućete šta to sve znači za Pirot i Pirotski okrug. U Dimitrovgradu su u prisustvu najviših zvaničnika Srbije, Bugarske i Evropske unije zvanično otpočeli radovi na izgradnji gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske, odnosno magistralnog gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnebić je rekla da je ovaj projekat planiran od 2015. godine i da ga je Evropska unija proglasila jednim od prioriteta. Doprineće kvalitetnom životu građana, povećanju konkurentnosti naše privrede, otvaranju novih investicija i novih radnih mesta, rekla je Ana Brnebić. Čitav projekat je vredan nekih 85,5 miliona evra. Preko IPA 2017. dakle preko predpristupnih fondova, od Evropske komisije smo dobili 49,6 miliona evra, od Evropske investicione banke smo kao kredit uzeli 25 miliona evra i ostalo, dakle nekih 11 miliona evra, dajemo iz sopstvenih sredstava, odnosno nekih 10,3 miliona evra iz sobstvenih sredstava i 600.000 evra ulaže javno preduzeće Srbijagas. Dužina deonice na teritoriji Republike Srbije je 109 kilometara, kapacitet gasovoda je 1,8 milijardi kubnih metara
godišnje. Dakle, ovaj gasovod će biti još jedna dodatna naša veza sa Republikom Bugarskom, spojiće se sa čitavom našom gasnom infrastrukturom u Nišu, tako da će nam obezbediti, kao što sam rekla, sigurnije snabdevanje prirodnim gasom, diversifikaciju pravaca izvora snabdevanja prirodnim gasom, samim tim mnogo veću energetsku sigurnost i bezbednost za našu privredu i za naše građane. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre rekao je da je ovo jedan od koraka ka povezivanju Srbije sa Evropskom unijom i da će ovaj projekat značajno povećati količinu gasa za domaćinstva i privredu. Razvoj energetskog sektora u skladu sa zelenom agendom i propisima Evropske unije doneće nova ulaganja i povećanje zaposlenosti u Srbiji. Danas počinjemo projekat koji će značajno pojačati količinu gasa koja će se dopremati i industriji i domaćinstvima. A na širem političkom nivou mi dajemo Srbiji veći izbor i samim tim će ona manje biti zavisna od postojećih izvora dodavanjem novih izvora. Dakle, pomažemo da se razdvoje delatnosti i da se poveća konkurencija. Tranzicija i modernizacija zahtevaju ulaganje i sa tim ulaganjima potvrđujemo posvećenost Evropske unije da potpomogne energetsku tranziciju Srbije sa uglja do ka izvorima koji manje zagađuju. Ovaj projekat podržan je sa 49,6 miliona evra iz IPA fondova, to je grant, odnosno bespovratna pomoć, a uz to imamo i 25 miliona povoljnog zajma od Evropske investicione banke, dakle sve ukupno negde oko 75 miliona evra za ovaj projekat u Srbiji. Gasna konekcija biće od velikog značaja za ceo Pirotski okrug, posebno za Pirot koji ima najjaču privredu u ovom delu Srbije. Naša privreda će postati konkurentnija, ali to će značiti mnogo i za naša javna preduzeća, odnosno za toplanu, jer mi želimo da pređemo na gas, to je ekološki prihvatljivo gorivo, ali u nekom nastavku želimo da izvršimo i gasifikaciju domaćinstva. Tako da ova interkonekcija između Sofije i Niša, odnosno između Bugarske i Srbije, znači i za Srbiju i za Bugarsku, ali naročito za Pirotski okrug. Ja se nadam da će posle glavno merne regulacione stanice koja je predviđena za Pirot, da se nastavi krak ka industrijskoj četvrti i da Mišelin i ostala privreda u Pirotu dobiju mogućnost da koriste gas. Projekat izgradnje magistralnog gasovoda MG10 Niš-Dimitrovgrad podrazumeva postavljanje dve gasovodne cevi veličine DN700 za pritisak od 55 bara kao i 4 merno regulacione stanice sa pratećim objektima. U nastavku hronike govorimo o epidemiji afričke kuge svinja. U okrugu duže od godinu dana traje i epidemija afričke kuge, a prema posljednjim informacijama iz Ministarstva poljoprivrede ima novih zaraženih područja. Nejenjava epidemija afričke kuge svinja u Pirotskom okrugu. Proglašena su nova zaražena područja i na teritoriji Pirota, atari sela Orlja i Bazovik. U selu Orlja pronađene su svinjska kuga pronađena kod dve svinje, autonazija je izvršena i već one su ukopane. Tako da i veterinari su na terenu. A imamo tu sreću da, a i nesreću da to selo ima malo broj ljudi, malo broj domaćinstava. U Orlji ima 15 ljudi koji žive tamo i vrlo mali broj koji čuvaju svinje. Odmah su preduzete sve predviđene mere na žarištu, potom i na gazdinstvima kontaktima, potvrđuju iz Regionalnog centra za suzbijanje ove zaraze. Slede mere u zaraženom i ugroženim područjima koje realizuje nadležna veterinarska stanica. Popis svinja uz aktivni nadzor, kliničke preglede životinja, da li neki pokazuju bolesti ili ne, i po potrebi uzimanje uzoraka za ispitivanje na afričku kugu svinja. U roku od 7 dana, da bi eventualno ako se negde još slučajno pojavi, odmah mogli alarmantno da učestvujemo, da suzbijemo da se ono dalje ne širi kod domaćih svinja. Zaraženim se proglašavaju područja u Prečniku od 3 km od mesta registrovanih slučajeva. Ugrožena mesta su ona u Prečniku od 10 km od žarišta, a u okrugu su to atari sela. U Pirotskoj opštini Osmakovo, Vranište, Crnokrište, Ragodeš, Ludinje, Cerova, Mirkovci, Šubin, a Paješ, Miranovac, Miranovačka kula, Vitanovac, Kozija, Babin Kal, Gornja Glama, Donja Glama, Klenje, Ljubatovice i Sinjece, Trviti, Bele Palanke, i naseljena mjesta Stanjinac i Jalovik na teritoriji opštine Knjaževac. Proglašeno zaraženo područje Dimitrovgrad, Gornja Gradinje i Lukavica, gdje su ugrožena područja i naša sela Činiglovci, Gradište,
onda Obrenovac, Milojkovac, Planinica i Srećkovac. Iz regionalnog centra iz Niša dodaju da je naglo pogoršana situacija sa ovom zarazom u Pirotskom okrugu i to na teritoriji Dimitrovgrada i Pirota u poslednjih nedelju dana. Došlo je do ljudskog faktora koji je preneo zarazu sa divljih na domaće svinje i to se radi o lovcima koji se nisu pridržavali propisanih biosigurnosnih mera. Te mere odnose se na higijenu i dezinfekciju pri transportu odstreljene divljači, opreme, pušaka, vozila. Iz regionalnog centra najavljuju nove mere. Mi ćemo sada preduzeti još rigoroznije mere da u buduće svako ko ne poštuje biosigurnosne mere od lovaca bude krivično gonjen zbog širenja zarazne bolesti. Apeluje na lovačko udruženje i na pojačani nadzor na pronalaženju leševa divljih svinja preko kojih se, kaže Marijanović, prenosi zaraza dalje ukoliko ne budu uklonjeni. Na poštovanje biosigurnosnih mera apeluje i na vlasnike svinja na gazdinstvima, bez obzira na to da li su na zaraženom području ili ne, a to znači higijenske mere pri uvođenju i karantiranju svinja na gazdinstvima, dezobarijere, specijalnu garderobu za odlazak u obor sa svinjama i druge mere za sprečavanje prenošenja zaraze kontaktom. Uskoro će biti 2 godine od početka epidemije koronavirusa u Srbiji. Registrovana je još 261 osoba pozitivna na COVID-19 u okrugu, a 2 obolele osobe koje su se lečile u opštoj bolnici Pirot preminule su, saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje. Najviše potvrđenih je u Pirotu 169. Na lečenju u opštoj bolnici Pirot trenutno je 35 osoba. U COVID ambulanti u Pirotu juče je obavljeno najviše pregleda u jednom danu od početka epidemije 527. Od tog broja 152 pregleda su prva. Što se tiče ambulante za decu, znači dečije COVID ambulante, obavljeno je 216 pregleda i tamo raste broj dece koje dolazi na pregled. Naravno, nije to sve COVID infekcije, to su i tekuće respiratorne infekcije, ali u svakom slučaju povećava se broj pregleda. 91 dete bilo je na prvom pregledu. Broj zaraženih je u drastičnom porastu od početka epidemije. Prema podacima zavoda, od 1. januara registrovano je čak 3239 pozitivnih na COVID-19, a trenutna situacija u okrugu prema procenama stručnjaka zavoda je vanredna sa tendencijom prelaska u katastrofalnu, navodi se u posljednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje. Tu su i podaci na sajtu Ministarstva zdravlja. Danas u 15 sati novi presek o broju novopotvrđenih slučajeva i broju testiranih. Kao što možete da vidite na ovoj šemi, preminulo je još 58 osoba u Srbiji od posljedica COVID infekcije od posljednjeg izveštaja. Pozitivno je 19.214 osoba. Testirane su 39.473 osobe u posljednje 24 sata. Povećava se broj i osoba na respiratorima. 148 pacijenata je na toj veštačkoj ventilaciji, životno je ugroženo, ali na bolničkom lečenju je 3.848 obolelih osoba. U nastavku hronike govorimo o infrastrukturnim radovima, vezani su za opštu bolnicu Pirot. Podsjećamo, kroz saradnju grada sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, do sada su realizovani brojni i značajni infrastrukturni projekti, rekonstruisane su škole, u toku je i rekonstrukcija zgrade opšte bolnice, ta prva faza negde ulazi u samu završnicu, a u toku su i pripreme za drugu fazu radova. Završena je prva faza rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot, najveće zdravstvene ustanove u Pirotskom okrugu. U drugoj fazi, koja je u pripremi, slede unutrašnji radovi, ali i izgradnja novih objekata. Mi smo već odradili sa projektantima koji su dobili po javnoj nabavci u prošloj godini i sa čime se saglasilo i rukovodstvo i načelnici tih službi. Dakle, već 2 idejna rešenja za 2 objekta i uskoro nas očeka idejno rešenje kotlarnice koja će biti izgrađena iz temelja u opštoj bolnici Pirot, a menjat ćemo verovatno i način grejanja, dakle biomasa i gas, što je i ekološki daleko ispravnije. Uz nove objekte i rekonstrukcija 5. sprata zgrade koji do sada nije bio u funkciji,
Radit će se radovi unutrašnosti i trudit ćemo se da imaju što bolje uslove, dakle pacijenti ne treba kao i zapušteni u bolnici da trpe zbog rekonstrukcije, ali morat će da ipak budu ovo kao i u toku ove rekonstrukcije kooperativni. Dakle, bit će nova dva objekta, a kasnije će se ti objekti koristiti za dijagnostiku, dakle poseban objekat izgrađen po tim svim merilima kojim njima treba i za psihijatriju, dakle, i paralelno sa time planiramo da proširimo parking, jer se ispostavilo da je parking u opštoj bolnici nedovoljan za prihvat svih vozila na dnevnom nivou, što zapošljenih, što pacijenata koji dolaze ili za bilo koje potrebe u opštoj bolnici. Za izradu projektne dokumentacije za drugu fazu rekonstrukcije zgrade opšte bolnice Pirot iz budžeta grada izdvojeno je 50 miliona dinara. Danas je počela isplata državne pomoći po 100 evra mladima starosti od 16 do 29 godina. Za ovu podršku prijavilo se 1.019.796 mladih. Pomoć će svima biti isplaćena do četvrtka, rekao je ministar financija Siniša Mali. Podsjeća da će 10. februara penzionerima biti isplaćeno po 20.000 dinara pomoći države. U nastavku hronike govorimo o izdavaštvu, o novoj knjizi novinara i publiciste Tomislava Panajotovića. Reč je o knjizi pod nazivom Godine preloma. Panajotović piše o prelomnim godinama u kojima je srušen režim Slobodana Miloševića, go piše o usponu demokratske opozicije, o njenom slomu zbog neodržavanja izbornih koalicija. O ovoj temi sa autorom je razgovarala koleginica Marija Savić. Godine preloma naziv je nove knjige novinara i publiciste Tomislava G. Panajotovića, a odnosi se na period od 1994. do 2004. godine i u fokusu su politička dešavanja, odnosno uspon i pad demokratske opozicije. Ovim prelomnim godinama, godinama sloma režima Slobodana Miloševića, a kasnije i sloma raspada same demokratske opozicije, razgovaram sa gospodinom Panajotovićem ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Počinjete sa 94. godinom, godinom kada ste izabrani za poslanika u Narodnoj skupštini. Zašto baš ove stranice istorije u ovoj knjizi počinjete sa ovom godinom? Višestranački sistem od 1990. godine stvorio je uslove da počnu da bujaju političke stranke, pored ostalog i u Pirotu. Formirana je Demokratska stranka, Srpski pokret obnove, Srpska radikalna stranka i tako dalje. Ja sam poslanik Demokratske stranke od 1993. godine, i od prvoga dana, i ne samo u Pirotu, nego i na nivou Srbije, na nivou centrala stranaka, počelo se traži rešenje kako će da se stvori određena koalicija koja će se suprotstaviti tadašnjem režimu Slobodana Miloševića. Zbog toga sam ja i počeo, znači sa 94. godinom, jer smo samo tada, pa sve narednih 10 godina vodio dnevnike veoma detaljne, veoma konkretne, veoma jasne, koje su na neki način sada pokazatelji onoga šta se događalo i sa opozicijom i sa vlašću i o tome, pardon, i o usponu vlasti i opozicije, ali i o padu opozicije i padu vlasti. Koalicija Zajedno načela je, tako kažemo, režim Slobodana Miloševića posle izbora 1996. godine, kada je odnela pobedu u Pirotu, Nišu, Beogradu i još 40 opština i gradova. Tada je zapravo počeo uspon, jačanje opozicije i uspeli ste da pokažete snagu. Naravno, Pirot je bio među najinteresantnijim gradovima zbog toga što se smatralo da duboka provincija i duboki jug nikada neće biti u prvim revolucionarnim redovima. Pirot je zato bio veoma popularan. To što se događalo posle toga je pokazalo da je Pirot sposoban da od stranaka koje su ovde funkcionisale, Srpski pokret obnove, Demokratska stranka Srbije i Građanski savez Srbije, napravi koaliciju po ugledu na koaliciju Zajedno ili i u sastavu koalicije Zajedno i da uspešno do kraja iznese mandat, četvorogodišnji mandat, kažem uspešno, pored ostalog zbog toga što je koalicija Zajedno na nivou Republike počeo da se raspada već naredne 1990.
1997. godine. Onda kada je Srpski pokret obnove smenio gradonačelnika tadašnjeg Zorana Đinđića i istupio iz koalicije Zajedno, spreman da ide sam na izbore 1997. godine. Zahvaljujući činjenici da je koalicija Zajedno za Pirot imala veoma solidan ugled, mi smo uspeli da i pored loma koji se dogodio na nivou centrala stranaka održimo, ponovit ću, veoma uspešno našu koaliciju i da nastavimo saradnju. To nije bilo lako, mnogo političkih trvenja, mnogo previranja i nesuglasica. Sam parlament je konstituisan teško posle nekoliko zasedanja, rekli ste sada i nesuglasice na nivou centrale i lokalnih odbora. Bilo je potrebno mnogo hrabrosti da se sve to izdrži, a šta je vas vodilo? Vodio me je novinarski duh. Odlazak u Skupštinu i izbor za mene nije značio put u politiku, za mene je značio put u novinarski raj, u onom smislu da na licu mesta svoj novinarski posao, pored ostalog, obavljam paralelno sa poslom koji sam imao kao poslanik. Rezultat toga su tri knjige dnevnika koje sam objavio početkom, krajem 90. i početkom 2000. godina, dnevnika koji su po svojoj sadržini jedan od glavnih dokumenata autentičnih o tome šta se zaista događalo, bez prepričavanja, nego sa navođenjem izjava, duela, pokušaja rušenja međusobnih svađa, sitnih ljudskih pakosti i tome slično, koje se pored ostalog dovelo do toga da jedna koalicija, kakva je koalicija Zajedno, na neki način propadne, da tako kažem, ali to nije bio kraj pokušaja da se stvaraju i druge saveze i druge koalicije da bi se uspešno suprotstavili režimu Slobodana Miloševića. Po čemu se ova knjiga razlikuje od vaših prethodnih? Po čemu je specifična? Kako opisujete taj uspon i slom opozicije? Sada, znači 25 godina posle svega što se događalo, ja imam gomilu dnevničkih beležaka. Učinio sam napor, a i zadovoljstvo mi je bilo da iz tih materijala izvučem, kako se to kaže, one delove koji pokazuju kako se došlo do uspona i pada srpske demokratske opozicije. Iz tih dokumenata se veoma jasno može da vidi da je ono što se naziva visokom politikom nešto što je jedan niži oblik međusobnih odnosa ljudi, pored ostalog zbog toga što su sujete, mržnje, netrpeljivosti, zavis i tako dalje preovladavale u trenucima kada se radilo o sudbini zemlje. Pa je zbog toga posle koalicije Zajedno propao još jedan savez, Savez za promene, a kada se najviše očekivalo da će najuspešniji savez biti DOS, on i jeste bio Demokratska opozicija Srbije, i taj savez je propao, pored ostalog, zbog činjenice da su taj savez činilo, da je činilo 19 stranaka, najrazličitijih mogućih profila, da je među njima bilo lidera koji su nisi mogli da budu čak lideri u svojim gradovima, da ta netrpeljivost, mržnja koja se pojavljivala i u svakom trenutku odlučujućem dovela do toga da se uz velike, ogromne napore u prvom redu Demokratske stranke, ne zato što sam član stranke, nego zato što je to bilo tako, 2003. godine raspadne i Demokratska opozicija Srbije. U ostalom, o tome šta se događalo, kada je u knjizi reč, imamo recenzenta Milana S.T. Protića, jednog od naših najuglednijih istoričara, doktora istorije i diplomate, koji je bio veoma aktivan u DOS-u i sa zadovoljstvom je napisao recenziju koja na najbolji mogući način opisuje šta se događalo, znači s obzirom smo bili saborci i učestvovali u svemu tome. Pogovor za knjigu napisao je Zoran Živković, premijer Srbije posle atentata na Zorana Đinđića. Zoran Živković je mudro na kraju iskoristio priliku da me uvuče u politiku na novi način, na taj što je rekao da je to što se događalo u ovim savezima i koalicijama recept šta treba uraditi da bi se koalicija, da bi se stvarale sada koalicije u sastavu opozicije koje bi bile
uspešne. Da li će se taj recept iskoristiti ili ne, nije na meni. Ja sam za sada navijač, i to nepristrasni navijač, za demokratske promjene. Kako će se dogoditi, vidjet ćemo posle 3. aprila. Spremaju nam se izbori, eto, počinje izborna kampanja, a opozicija se ujedinjuje, tu su neki novi savezi. Mislite li da ima snage u njima da zajedno nastupe i da se održe posle izbora? Višegodišnje bavljenje politikom, a u prvom redu novinarstvom, pokazuje sledeće. Nema uspeha bez pozitivnog razmišljanja i optimizma. Za mene je posebno teško da budem optimista i sa pozitivnim razmišljanjem, znajući kako se formiraju i kako se raspadaju koalicije. To natezanje oko toga ko će se s kim, ko će protiv, ko će za, ko će ovako, ko će onako, na neki način daje određene simptome od kojih je patila i koalicija Zajedno i DOS, i meni preostaje da kao građanin zainteresovan za sudbinu ove zemlje molim i Boga da se ne desi sa ovim koalicijama i udruženom opozicijom ono što se desilo sa DOS-om, Savezom za promjene i koalicijom Zajedno. Dr. Milan Srtar Protić kaže posebnu vrednost ovog štiva predstavlja autorova uzdržanost u davanju sobstvenih ocena i izricanja sobstvenih sudova. Gospodin Panajotović deluje kao pisac hroničar čiji je glavni cilj da potomstvu ostavi verodostojan i originalan izvor o jednom vremenu i njegovim akterima, pa da eto i time završimo ovaj razgovor i da pozovemo i sve naše gledalce da uzmu knjigu, da kupe knjigu i da čitaju. Da kažem samo korektno je da je izdavač knjige Pipres, da pravimo malo sada i reklame, knjiga može nabaviti u knjižari Pipresa u Dragoševoj ulici, koja je zainteresovan, može se obratiti i autoru da pomalo prokomentarišemo ono što tamo piše, da se čuje više kritike nego pohvale. Pohvale je dosta bilo. Hvala vam mnogo na izdvojeno vremenu. Mora se priznati da nam nedostaju kulturna dešavanja, sve ih je manje u posljednje vreme, ali eto, sinoć je jedan lep koncert u Pirotu. Studenti muzičkih akademija iz Srbije i Severne Makedonije održali su koncert u našem gradu. Na koncertu mladih nastupilo je 5 studenata i čitana je poezija neafirmisanih. Na koncertu mladih u Pirotu svoje znanje i muzičku umeće pokazali su studenti muzičkih akademija iz Srbije i Severne Makedonije. Nina Dragićević, Nikola Fehir, Aleksandra Zdraveva, Anastasija Koković i Piroćanka Jovana Ćirić. Svoje kolege Jovana, studentkinja završne godine studija na Muzičkoj akademiji u Štipu, uspela je da okupi i dovede u Pirot. Mladi muzičari, pijanisti generalno traže stalno neku priliku da nastupaju negde, da se predstave javnosti, i onda je samo jednostavno prirodno došla ideja da potražimo neko mesto, i s obzirom da sam ja iz Pirota, prvo mesto koje sam došla je bio Pirot. Na repertuaru su kompozicije od Baha pa sve do Brahmsa. Ovo nije bilo samo muzičko, već i poetsko veče. Milica Spasić je kazivala stihove mladih umetnika, a priređena je i izložba fotografija. To su sve mladi književnici koji imaju svoje knjige i one su izložene ovde. I pored toga su izložene slike Alekse Novovića, koji je inače dizajnirao poster za koncert. Priliku mladima da se predstave pružio je Dom kulture Pirot u sklopu ovogodišnje koncertne sezone. Za sam kraj hronike jedna sportska informacija, naravno ponedeljkom kompletan presek svega onoga što je obeležilo sportski vikend za nama. U nastavku govorimo o strelcima. Prošlog vikenda u Nišu održano je prvenstvo centralne Srbije, a program u disciplini standardna vazdušna puška. Podmlađena ekipa streljačke družine Lukanjac osvojila je ekipnu konkurenciju seniorki srebrnu medalju. Lana Popović je imala rezultat od 581 kruga, Aleksandra Nikolov 574 kruga i Mila Petrović 569 krugova. U konkurenciji juniora Svetomir Jončić je pojedinačno zauzeo 5. mesto, a bronzana medalja izmakla mu je za 1 krug. I upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, vidimo se ponovo sutra u istom terminu sa novim vestima, novim gostima, novim aktuelnostima. Vi ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot Prijatelj.